Najveći i najposećeniji festival roštilja, Leskovačka roštiljada, od 27. avgusta do 2. septembra. Bogat kulturni i zabavni program. 27. avgust, Željko Joksimović. 28. avgust, Mira Škorić. 29. avgust, Alen Islamović. 30. avgust, Dejan Petrović Big Band. 31. avgust, Zvezde Granda. 1. septembar, Dragana Mirković. Dobrodošli u prestonicu Gurmanluka, Leskovačka roštiljada.